Prostor između kućica na Podgoričkom trgu Nezavisnosti sinoć je bio pun. Uz kuvano vino okupljene su nastupima zagrijali lokalni DJ Lucky D, a onda bendovi Kinokultura i Senkina Djeca. Stanovnici glavnog grada, ali i posjetioci sa strane, srećni su što su nakon 2 godine pauze na otvorenom ispratili staru i dočekali novu godinu. Super je što se generalno proslava nove godine vratila u Podgoricu. Da se konačno narod okuplja u ovom našem gradu, tako da lijepo je, stvarno fina atmosfera. Srećni i ponosni da naš glavni grad ima ovako divan program. Broj ljudi koji su ovdje to i pokazuje. Neko ko ne može sebi da priušti da negdje ode van grada ili da bude na moru ili na planini, ovo je baš ovako jedan lijep ovaj način da se dočeka nova godina. Montenegro, very good. Happy years. A u 2024. svojim hitovima uveo ih je Nenad Knežević Knez. Pored dobrog zdravlja i sreće koje svake godine jedni drugima poželimo, želja crnogorskog pjevača je da budemo bolji. Da budemo tolerantniji u svemu, da se trudimo, da činimo neka dobra djela. Dobro djelo za svoje sugrađane, kažu iz turističke organizacije, učinili su organizovanjem prazničnog pazara. Zadovoljni su posjećenošću za novogodišnju noć, a očekuju da će i večerašnji izvođači opravdati očekivanja. Tina Đankić sa svojim bendom, nakon čega će nastupiti grupa Highway, a od 22 sata pa sve do ponoći, a možda i malo nakon ponoći, sve prisutne će dodatno atmosferu zagrijati Bane Nedović. Da se mnogi vjerovatno spremaju za večerašnju zabavu, svjedoče i gotovo prazne, mokre ulice danas u centru glavnog grada.